održana je sednica kolegijuma javnih ustanova opštine Trstenik. U Trsteničkom učeničkom domu počeo je međunarodni trening kurs na temu borbe protiv rodnih stereotipa. Prema poslednjim podacima, još 10 osoba pozitivno na koronavirus u Trsteničkoj opštini. Svetska tehnologija prisutna u Trsteničkoj fabrici PPT TMO. U petak se očekuje pretežno sunčano vreme, temperatura do 26 stepeni. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik. U kabinetu predsjednice opštine Milene Turk održana je sednica kolegijuma javnih ustanova. Najbitnija dešavanja u ustanovama od javnog značaja bila su na dnevnom redu i ove sednice kolegijuma. Izveštaji su počeli od epidemijske situacije. Ono što bih prvenstveno istakla je da se povećava broj pozitivnih slučajeva, od toga je 95% nevakcinisanih i ovim putem molim sve koji to nisu uradili da što pre urade kako bi se bar malo zaštitili od ovog virusa. Narodni univerzitet aktivno radi na projektu Gradovi u fokusu, projekcije filmova koji idu svojim redovnim tokom kao i pripreme za pozorišne predstave. Narodna biblioteka Jefimija krenula je sa redovnim radom, u toku su pripreme za naučni skup 100 godina od rođenja Dobrice Ćosića koji će se održati 24. septembra, kao i pripreme za obeležavanje dana dečijeg odeljenja i ciklus čitalačke značke. Prvi dan predškolske ustanove Biseri protekao je u najboljem redu. Uz poštovanje svih epidemioloških mera, možemo da se pohvalimo da i u Stopanji za prvu godinu imamo upisano 85 dece. U toku su završene pripreme za manifestaciju Pečenijada 2021, koja će se održati u Stopanji 4. i 5. septembra. Očekuje vas raznovrsni muzički i zabavni program uz poštovanje epidemioloških mera i ovim putem vas sve pozivam da zajedno uživamo u programu koji nas očekuje. I kada je u pitanju Centar za socijalni rad, treba istaći da se radi na jedinstvenoj mreži podataka korisnika usluga svih centara, koja će se raditi po istim standardima na celoj teritoriji Srbije. U petak 3. septembra u Većnici Narodnog univerziteta sa početkom u 9 časova biće održana 12. sednica Skupštine opštine Trstenik. U okviru obimnog dnevnog reda biće razmatrana brojna pitanja u vezi sa funkcionisanjem lokalne samouprave, preduzećima i ustanovama. Radio televizija Trstenik će direktno prenositi ceo tok sednice. Svetska tehnologija ima primjenu i u trsteničkim fabrikama. PPT TMO uvođenjem novih tehnologija i programa i proširenjem proizvodnih kapaciteta potvrđuje konkurentnost na domaćem i inostranom tržištu. Svedoci smo da TMO u posljednje vreme radi na proširenju svog proizvodnog programa i proizvodnih kapaciteta. Da, tu ste apsolutno pravo. Mi radimo na uvođenju novih tehnologija. Evo, ovo iza nas je jedna nova tehnologija, takozvano laminarno cinkovanje ili cink flake, kako ga zovu u svetu. Tehnologija koja daje izuzetne performanse prevlaka, posebno u oblasti korozione zaštite i po tome nenadmašiva trenutno u svetu. Ovi proizvodi su namenjeni za domaće, inostrano tržište, za civilni, vojni sektor? Da, apsolutno se svuda primenjuju, a uglavnom za sada inostrane firme koje su svoje kapacitete instalirale u Srbiji počele su sa korišćenjem ovih naših usluga. Posla ima? Posla za sada ima, idemo u razvijanje tržišta. Nažalost, zatekla nas je malo ova epidemija i to, jer mi smo instalirali neposredno pred epidemiju ove kapacitete, ali nadamo se da ćemo u budućem radu da sve više radimo za tržište. Evo, ukratko da objasnimo kako izgleda ovaj proces o kome govorimo. Da, evo, ukratko, nakon pripreme delova koji dođu ovde u sirovom stanju, dolaze delovi ovde na zaštitu laminarnim cinkovanjem. U tom procesu imamo
da kažemo, tri faze, potapanje u rastvor određene hemije za laminarno cinkovanje, nakon toga delovi se zapecaju na temperaturi od 250 stepeni i nakon toga u rashladnoj komori se hlade na sobnu temperaturu i u zavisnosti od zahteva kupca, da li se zahteva veća ili manja korozija na postojanost, ako se zahteva veća korozija na postojanost, još jednom se ponavlja isti proces, normalno bez pripreme prethodne, samo ovde laminarno cinkovanje i ponovo zapecanje i ponovo u rashladnoj komori hlađenje i to je to, znači jedan ili dva ciklusa do konačnog završetka. Za ove operacije, koliko vidim, imate i novu halu i sve mašine da, i uređaje. Da, pa potrebni su neki bolji uslovi za rad, traže se uslovi bez prašine, znači za tu hemiju isto potrebno da bude klimatizowana prostorija i sve to, znači nešto... Poštujete standarde? Da, poštujemo standarde, znači mi imamo ove standarde 9-14.000, a i za automobilsku industriju IATF standard 16949 i ovi se proizvodi, odnosno ova prevlaka se dosta koristi za automobilsku industriju, pa se nadamo da ćemo i mi u buduće još više da radimo za tržište automobilsko. Samo nam je želja, što kaže, da pozovemo sve buduće kupce da vide da je ovo svetska tehnologija i da se to radi svud u svetu već dosta godina, kod nas je to od skoro i da je ovo kapacitet koji zaslužuje pažnju cele države. Konkurentnost na domaćem i inostranom tržištu TMO potvrđuje kvalitetom koji prezentuje na brojnim sajmovima. Sljedeća prezentacija očekuju ih na sajmu naoružanja, vojne tehnike i opreme 11. oktobra u Beogradu. U cilju neformalnog obrazovanja mladih i interkulturalnog učenja, u Trsteniku u učeničkom domu počeo je međunarodni trening kurs u organizaciji Edukativnog centra Kruševac, Kancelarije za mlade Trstenik i međunarodnih partnera. Tema je borba protiv rodnih stereotipa i seksizma u medijima, a projekat finansira Evropska omladinska fondacija. Mladi iz Grčke, Španije, Bosne i Hercegovine, Turske, Albanije i Nemačke okupili su se na međunarodnom trening kursu na vrlo aktuelnu temu, čiji je domaćin Trstenik. Sve goste i učesnike na početku je pozdravio Ivan Nešić, član Veća opštine Trstenik za kulturu i obrazovanje, istakavši veliki značaj ovakvih skupova kako za učesnike, tako i za grad i društvo u celini. Još jedna aktivnost Kancelarije za mlade u Trsteniku u saradnji sa Edukativnim centrom iz Kruševca. Šta ima za cilj ova akcija koju priređujete ovde? Jeste, eto, pre svega bih se zahvalio Edukativnom centru iz Kruševca što smo uspeli, eto, posle 2017. godine da dovedemo preko 20 mladih ljudi iz cele Evrope da se ovde obučavaju na međunarodne treninge. Tako da tema je borba protiv rodnih stereotipa i seksizma u medijima i oni će to ovde održavati u novom domu učenika. Ovde su nam svim se uslovi naši u novom domu učenika jako svideli. Ovde će imati i menzu i održavati treninge i ovde će imati prenoćište, tako da jako mi je drago da kažem da će posle eto 4 godine ponovo imati međunarodne treninge u našem gradu. Su organizatori Kancelarije za mlade i mi ćemo se truditi zajedno sa Edukativnim centrom da i u nekim narednim godinama, a možda i već uskoro imamo nove međunarodne treninge u našem gradu. Naziv projekta jeste, doduše na engleskom, Taking Action Against Gender Stereotypes and Sexism in Media, odnosno ono čime se mi bavimo jeste da mi vidimo šta mladi ljudi mogu da urade povodom rodnih stereotipa i seksizma koji se pojavljuju u medijima, ali i različitih tipova diskriminacije, govora mržnje, stereotipa i tako dalje. Imamo ovde, danas počinjemo sa grupom od gotovo 30 mladih ljudi iz 10 zemalja članica Saveta Evrope. Trening će trajati 7 radnih dana, mi smo svakoga dana ovde u domu učenika srednjih škola u Trsteniku. Svakoga dana imamo sesije, trudit ćemo se da našim učesnicima iz cijele Evrope malo pokažemo Trstenik i okolinu, koliko god nam to bude program dozvoljavao.
Obzirom da i to jeste jedna od bitnih komponenti interkulturalno učenje koju promoviše isto Savet Evrope i Evropska omladinska fondacija koji između ostalog i finansiraju ovaj projekat. Da li radite na još nekim projektima sličnog tipa? Edukativni centar i Kancelarija za mlade tokom cijele godine organizuju različite vrste aktivnosti neformalnog obrazovanja za mlade. Pokrivamo zaista širok spektar tema, od zapošljavanja mladih, diskriminacije, volonterizma, rodno zasnovanog nasilja, tako da zaista je širok spektar tema koji mi pokrivamo, organizujemo to kroz različite tipove aktivnosti kao što su radionice, trening kursevi, seminari u zemlji, ali i u saradnji sa međunarodnim partnerima. Ovo je još jedna lepa slika koju Trstenik šalje u svet o međunarodnoj, kulturološkoj i edukativnoj saradnji mladih. Prema posljednjim podacima iz Trsteničke COVID ambulante, još 10 osoba pozitivno je na koronavirus. Prema podacima iz COVID ambulante za sredu 1. septembar, ukupno je obavljeno 67 pregleda, prvih pregleda 43 i drugih 24. Određeno je 9 specijalističko-konsultativnih pregleda, kao i 9 rengenskih snimaka pluća. 3 pacijenta su prevežena sanitetom na infektivno odeljenje opšte bolnice u Kruševac i zadržane na dalje lečenje. Određeno je 4 PCR testa, kao i 2 od utorka 31. augusta. Određeno je i 39 antigenskih testiranja, od čega je 9 osoba pozitivno. Od 4. jula 2020. godine ukupno pozitivnih osoba u opštini Trstenik na virus COVID-19 je 3.933. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao je građane da se ujedine i sve razlike stave po strani i stanu svi uz državnu himnu Bože pravde. Predsjednik Srbije istakao je da demokratija ne znači samo vladavinu većine, već i poštovanje prava manjine. Pravo i na drugačije mišljenje i iznošenje drugačijih stavova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je da u Evropskoj uniji ne postoji dovoljna želja za proširenjem i primetio da je interesantno da svi, mimo onoga što je zvanični deo razgovora, mimo Zapadnog Balkana, govore o Kini. Nije tačno da je Lajčak kritikovao inicijativu Otvoreni Balkan nedavno na Evropskom forumu u Alpbahu, kaže Vučić. Aleksandar Vučić je rekao da je predsjedniku Evropskog saveta Charlesu Michelu preneo da je Srbija ispunila svoje obećanje da će podići nivo usaglašenosti sa Evropskom unijom, ali i dodao da to čini štiteći svoje nacionalne i državne interese. U Novom Sadu je otvorena nova COVID bolnica, izgrađena za samo 4 mjeseca. Bolnica će imati 616 postelja, a prve pacijente primit će već tokom dana. Otvaranju COVID bolnice prisustvovala je premijerka Srbije Ana Brnabić, koja je poručila da su opremljenost i nega koja će moći da se pruži pacijentima na maksimalnom nivou i da ne postoji ništa više što jedna država može da uradi, a zdravstveni sistem da pruži pacijentima da bi se sačuvali njihovi životi i zdravlje. Specijalni izaslanik Evropske unije za pregovore Beograda i Prištine, Miroslav Lajčak, je naveo da je sa Vučićem i Kurtijem razgovarao o narednim koracima vezanim za dijalog koji bi trebalo da dovedu do normalizacije odnosa između Beograda i Prištine. Osnovna škola Rade Dodić u matičnom i područnim odeljenjima ove godine broji nešto više prvaka nego ranijih godina. Za njih je, kao i u drugim školama opštine Trstenik, ovog 1. septembra priređen svečani prijem. Svečano, veselo i razdragano povodom 1. septembra i početka nove školske godine bilo je i u osnovnoj školi Rade Dodić u Milutovcu, gde su učenici ponovo seli u školske klupe, a prvaci po prvi put se sreću sa novim obavezama. Buduće prvake i njihove roditelje u ime lokalne samouprave pozdravio je Gerasim Atanasković, predsjednik Skupštine opštine Trstenik, poželjevši im puno sreće i uspeha u radu i naglasio da je lokalna samouprava za buduće prvake obezbedila po 5.000 dinara iz budžeta opštine Trstenik. Ovo je dobar primjer da mi iz lokalne samouprave danas kada počinje nova školska godina, kada imamo đake prvake koji po prvi put polaze u prvi razred,
da posetimo, svako od nas poseti po neku školu i da se pre svega obratimo kako roditeljima, tako i đacima i da im poželimo da u narednoj godini postignu još bolje rezultate nego do sada, da prvaci uspešno se uključe u taj prosvetni sistem i da budu zaista i dobri đaci i da dobro uče i da slušaju svoje učiteljice. Što se tiče svega ostalog, mi se kao lokalna samouprava trudimo da sve škole imaju maksimalne materijalne uslove za normalan rad i razvoj dece. Mislim da tu nema trenutno nikakvih problema, sve obaveze izmirujemo blagovremeno i na vreme, poslujemo i ponašamo se domaćinski u ovom delu. Što se tiče, na prošloj veću smo doneli odluku da se svakom roditelju koji ima dete u prvom razredu na tekući račun uplati 5.000 dinara kao neka pomoć kako bi se lakše izneli sve te velike troškove koje su vezane za polazak dece u školi, a s druge strane to je jedan veliki znak pažnje i jedan stimulans za decu da budu dobri đaci i da dobro uče. Direktorka osnovne škole Rade Dodić Violeta Branković naglasila je da su sva uputstva Ministarstva prosvete u potpunosti ispoštovana i na veliku radost i zadovoljstvo učenici su ponovo svi zajedno u školskim klupama. U matičnoj školi i u 5 izdvojenih odeljenja upisano je 26 đaka prvaka, a inače ukupno u školi ove godine je 228 učenika. Ovde u matičnoj školi je 8 učenika prvog razreda, po područnim odeljenjima je nešto manji broj učenika, ali kažem ukupan broj je 26. Što se tiče pripremljenosti za rad, škola je u potpunosti spremna. Što se tiče prostornih resursa, mogu da kažem što se tiče kadrovskih resursa da je tu nastava 100% zastupljena. Prema stručnom uputstvu Ministarstva prosvete obezbedili smo sve uslove, odnosno poštovanje epidemioloških mera za početak školske godine. Po rečima direktorke ove škole, tokom leta bilo je ulaganje u matičnu školu kao i u područje odeljenja, tako da svi učenici imaju jako kvalitetne uslove za rad i obavljanje svakodnevnih zadataka u ovoj obrazovnoj ustanovi. Kako bi polaznici vrtića imali najbolje moguće uslove za boravak u ustanovi, tokom letnjeg raspusta vredno se radilo na obnovi, sređivanju i renoviranju objekta predškolske ustanove Biser 1. Biti vaspitač ili radnik u vrtiću nije samo posao u grupi sa mališanima. Ovaj izuzetno odgovoran posao dopunjen je i radovima na sređivanju sobica, igračaka i svih ostalih edukativnih materijala potrebnih za rad sa decom. Kako bi se polaznicima obezbedili najbolji i najbezbedniji uslovi za rad i razvoj, u predškolskoj ustanovi Biser 1 objekat je potpuno renoviran i sređen. Želim da pokažem i roditeljima i svim građanima Trstenika koliko je ovaj posao kompleksan. Posao vaspitača ne znači samo rad sa decom. Pripreme koje kreću mnogo pre nego početku školske godine podrazumevaju krečenje svake sobe, takođe čišćenje, pranje svih igračaka gde svi učestvujemo od spremačica, pomoćnih radnika do vaspitača pa nekad i rukovodstva u zavisnosti šta se radi i koliko treba da se uloži. Kao što ste videli, svaku sobu smo u ovom delu Bisera 1 okrečili, renovirali, potpuno nova kupatila smo morali da adaptiramo jer smo jasleni deo, kad kažem jasleni deo, mislim na bebe, do 3 godine prebacili na prvi sprat. To je jedna novina takođe posle, ajde da kažem, posle 20 godina ili već koliko god radi vrtić, da deca jaslenog uzrasta budu na prizemlju, što je važno zbog njihove bezbednosti, jer u bilo kojoj momentu ove evakuacije jako je teško bebe prenositi sa sprata na prizemlje, ovako je to bezbednije za njih i sve je to lepše, a i deca koje su veća, ona mogu samostalno da se popnu na prvi sprat, što će značajno olakšati i roditeljima kao i radnicima vrtića. Vidite sami, sve se radi, sve, i volela bih baš ovo da, eto, pustite, da svi vide koliko se mi trudimo za dobrobit naše dece i svih nas. Sredstva za renoviranje ste dobili iz donacija? Evo ovako, ja ću reći da vrtić finansira lokalna samouprava. Kada kažem vrtić, podrazumeva se i da ekonomsku cenu koja je mnogo visoka za naše meštane, 80% te cene koje bi roditelji trebali da plate, u stvari dotira lokalna samouprava. Što se tiče svih drugih opremanja, oni odvajaju sredstva, ajde da kažem značajna,
ali nedovoljna ponekada. Zato se, eto, pribegavamo i trikovima i kao direktor trudim se da nađemo donatore, pa eto da pomenem da u prethodnom periodu smo dobili neke dušeke i krevetiće, mi prihvatamo sve i svakog donatora stvarno očekujemo željno, nekom nešto malo, nama je mnogo. Znate da smo radili iz donacija i drveće, to smo već obaveštavali, znači mislim da svim snagama zajednički tek onda možemo da očekujemo uspeh u svakom pogledu. Većina mališana dosta vremena provodi u vrtiću, a uslovi u kojima oni uče, hrane se, spavaju, igraju se i rastu, nimalo nisu zanemarljivi. Zato su ovakvi poduhvati izuzetno važni za čitavu zajednicu. U muzejskoj zbirci Narodnog univerziteta u Trsteniku svečano je otvorena retrospektivna izložba članova kluba likovnih stvaralaca iz Trstenika povodom lepog jubileja 40 godina uspešnog postojanja i rada. U okviru projekta Umetnosti za svakoga, čiji su pokrovitelji opština Trstenik i Narodni univerzitet, u muzejskoj zbirci svečano je otvorena retrospektivna izložba veterana slikarstva članova kluba likovnih stvaralaca, a u okviru obeležavanja značajnog jubileja 40 godina uspešnog postojanja rada ovog udruženja. Ovo je jedan deo proslave 40 godina od postojanja KLIS-a. To je jedan sjajan jubilej, a trstenička publika će u tom smislu imati evo ovu izložbu retrospektivnu veterana naših, gde smo mi želeli da prikažemo te različite poetike, različite stilove, različite teme, tehnike, kako je napredovao KLIS, ko je sve imao muke, probleme, kroz koje dileme smo prolazili. Mi smo predvideli za nas aktivne članove KLIS-a i koloniju prateću i to ćemo raditi ovde u prostori muzejske zbirke. Ova retrospektivna izložba samo je jedan deo aktivnosti KLIS-a koje će biti realizovane do kraja ove kalendarske godine, naglašava predsednik Rade Dimitrijević. Pošto smo bili uzeli učešće preko turističke organizacije u Danima na Moravi, mi ćemo napraviti jednu izložbu na otvorenom tu preko puta turističke organizacije. Tu će publika koja prolazi moći da vidi te radove koje smo mi na toj izložbi uradili. Drugo, očekuje nas u novembru mesecu jedna velika izložba jesenja, to je naša tradicionalna izložba i to će biti još reprezentativnije nego što je ova izložba sad. Ovde smo malo i sa prostorom ograničeni, a to će biti veća po obimu i bit će drugačije u tom smislu što pored veterana koji budu bili zastupljeni, bit ćemo i mi koji smo aktivni. Tako da će to baš, to očekujemo da to bude ovako jedno baš stavljanje tačke na i, što bi se rekli. Otvaranje ove izložbe upriličili su pesnik Miloš Milošević Šika, glumac Dušan Jović i vokalna solistkinja Sonja Mraković. Niko još takve tuge na belom platnu ne reče, koje je grlila nebo, al pade zadnje veče. Pa se jednoj ljudskoj ljubavi klanjali starovlaški čobani i časni jereji zlatnih odeždi. A on, dugo nosio carskim putevima, od Ibra do Soluna jedan mili lik, ko Amajliju. Izložba nekadašnjih članova KLIS-a otvorena je do 15. septembra, a likovna kolonija sadašnjih članova do 5. septembra. U trećem kolu zone Zapad, fudbaleri Trstenika u subotu od 16:30 gostuju u Ćupriji kod ekipe Morave. Blagotinu Poljni dočekuje ekipu Levča iz Rekovca, dok će Gradina iz Pejovca u nedelju od 16:30 gostovati u Kušiljevu kod istoimene ekipe. Predstojećeg vikenda na sportskom aerodromu u Trsteniku biće održan treći po redu Blanik Kup u preciznom sletanju jedrilicama u organizaciji Aerokluba Trstenik od 3. do 5. septembra, na kome će učešće uzeti oko 20 takmičara iz naše zemlje.
Nadmetanja su podeljena u dve kategorije, profesionalna, u kojem učestvuju takmičari sa važećom takmičarskom i pilotskom dozvolom i lekarskim uverenjem, i amaterska, u kojem su učesnici sa završenom osnovnom jedriličarskom obukom i važećim lekarskim uverenjem. Subota, 4. septembar, je takmičarski dan, kada će biti proglašen pobednik, dok je nedelja predviđena za druženje pilota. Takmičenje će biti održano uz poštovanje preventivnih mera zaštite i sprečavanja širenja zarazne bolesti COVID-19. U petak se očekuje pretežno sunčano vreme. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Najniža temperatura kretaće se od 7 do 13 stepeni, a najviša dnevna od 23 do 26 stepeni. U subotu će takođe biti pretežno sunčano, samo se na jugu očekuje umereno na oblačenje, ponegde sa kratkotrajnom kišom. Duvaće slab vetar, najniža temperatura kretaće se od 9 do 14 stepeni, a najviša dnevna u subotu biće od 24 do 27 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik. Hvala vam na pažnji.